Na srpsko-ligaškom istoku proleći u znaku bele boje. Pirotski radnički gazi sve pred sobom, vezo je četiri pobede, a ceh za sve promašaju prethodne tri utakmice platio je treće plasirani Timočanin. Radnički je pobedio sa 5-0, a opet je to moglo da bude i ubedljivije. Izabranici Marka Vidojevića krenuli su furiozno i već posle četvrt časa igre imali kapitalnu prednost. U 13. minutu odličan prodor i asistenciju Igniće u gol je pretvorio Radivojević. Minut kasnije Radivojević je ulozi asistenta, a gol je postigao Nemanja Mančić. U 16. minutu malobrojni navijači Radničkog očekivali su penal, pošto je jedan štoper Timočanin igrao rukom, ali se sudiska trojka vadila na nova pravila. Posle snimka mogli bismo da kažemo da penala zaista nije bilo. Do odmora Beli su mogli i do treće gola, ali i udarac Radivojević u 43. minutu zaustavio golman Timo Čanina. Na startu drugog polvremena ređaju se idealne prilike za radnički. Prvo nije pogodio Radivojević, pa Stojanović, zatim i Ignić. Stvari su došle na svoje mesto u 53. minutu. Ristov je bio najprisebniji u 16. tercu i asistenciju Mančića pretvori u gol za 3-0. Minut kasnije na drugoj strani bomba Kocića, lopta je pogodila Gajića u bloku, ali na sreću Belih završila je pored stative. U 59. minutu radnički vodi sa 4-0 posle opravdano dosuđenog penala zbog povlačenja Ignića u 16. tercu. Kazneni udrac je sigurno izveo Denis Ristov. Najbliži gol u gosti su bili u 63. minutu. Živić je lobovo golmana Stojiljkovića, ali je Kamenović sa goli nije izbacio loptu u aut. Konačan rezultat utakmice radnički Timočanin 5-0 svojim drugim golom postavio je Radivojević u 79. minutu. Jedna ja, ja jako lepa utakmica za gledanje. Ove, najbitnije, otvorili smo ih na vreme, dali smo dva brza gola, bukvalno minut posle toga i ove, ostalo drugo polo vreme, mi smo se pitali, mi smo bili ti. A, stvarno da pohvalim momke i na rezultatu 4-5-0 davali smo svoj maksimum, nismo stajali i to mi se jako sviđa, mislim da je i šef zadovoljan, tako da svaka čast momcima i naravno publik svoj je došao što nas je podržao igraš sjajno ovog proleća, malo ti nije hteo gola, ali ja to krenulo je. Pa naravno, Bog to nagradi, ja dajem svoj maksimum i na treningu i ovako, Ovaj, nekad se promaši, ne može stalno da se da gol. Naravno, ja se, nije mi lepo kad promašim, ali znam da će se to negde vratiti. Evo, vratilo se danas. Rezultat puno toga govori, je ostvarena protiv ekipe koja je treća na tabeli. To negde moramo da znamo. Jesu oni došli sa nekim, bez nekih, nekoliko standardnih igrača, ali mislim da to nešto generalno ne menja stvar sa ovakim pristupom, sa ovakim angažovanjem i kvalitetom igre na kraju krajeva. Siguran sam da bi utakmicu dobili da su oni bili kompletni. Ovaj, naravno čestitke igračima kao i na, na prethodnim utakmicama. E, mislim da je angažman pre svega nešto što moramo da pohvalimo i iz toga je posle došlo stvarno i kvalitet igre. Opet smo dali u, u ranoj fazi utakmice jako brza dva gola, posle smo se oslobodili, nismo imali više ni pritisak tolike rezultata, ali generalno ovaj Mislim da smo odigrali i istračali utakmicu od prvog do 90. minuta onako kako bi trebalo da radimo. U narednom kolu radnički gostuju Paraćinu gde se saste s ekipom jedinstva. Još nas boli onaj poraz iz jesenjeg dela prvenstva 1-5 i bit će to dobra prilika da radnički domaćinu vrati milo za drago.